O životu slavnog španskog pisca Miguela de Cervantesa govorilo se danas u Ulcinskom starom gradu na naučnom simpozijumu, kom su prisustvovali pored domaćih i naučnici iz Španije i Turske. Da legenda ponovo zaživi i turističku ponudu Ulcinja učini primamljivijom, te da ovaj grad postane prepoznatljiv kao Cervantesov, želja je Ulcinjana. Cilj nam je ovog simpozijuma da legendu o Cervantesu zasnivamo u naučnim osnovama. Učesnici su profesori, zapravo stručnjaci koji se bave Cervantesom cijelog života, znači iz Turske i Španije, rodnog grada Cervantesa. Očekujemo da ćemo u saradnju i sa našim stručnjacima koji se bave književnošću i istoriju da doprinesemo da legenda o Cervantesu još više zaživi. Ulcinjani su sigurni da je Cervantes robovao među bedemima starog grada, da je baš na tom mjestu našao inspiraciju za roman Don Kihot, te da je Dulcinea Ulcinjanka koju je zavolio, oženio i postao tako ulcinski zet. Cervantes je naš, ali i njihov, naravno, jer je rođen i živio tamo. Mislim, on je kod nas bio kao polurob i 5 godina svog života je proveo ovdje. Mi imamo jednu divnu legendu, divnu hipotezu o Cervetu, odnosno Cervantesu. Imamo čitati Dolcino, Dulcineju. Imamo ženu koju se zaljubio on, imamo vrijeme, 1581. do 1585. godine, kada je on mogao biti rob ovdje. Nesumnjivo je da je figura Miguela de Cervantesa jednog od najvećih pisaca u historiji, izuzetno vrijedna, važna i za Ulcinj značajna, znači više on treba Ulcinju nego mi svakako njemu. Cervantes može mnogo doprinijeti razvoju turizma, saglasni su Ulcinjani, jer njegov rodni grad u Španiji samo zbog njegovog lika i djela dnevno posjeti i do 20.000 ljudi.